neka je na spasenje i na zdravlje. Sveta liturgija koju smo danas ovako molitveno i saborno oslužili i primili Gospodu kao dar duša naših. Neka je blagosloven svaki dan, braćo i sestre, kada se sabiramo u svete hramove. Gospod naš je svugdje na svakome mjestu. Nema toga mjesta na prostoru zemaljskog, niti bagde u kosmosu, gdje Gospod nije prisutan svojom blagodaću i svojom božanskom moći. Ali Gospod se najbliže doživljava kada smo u hramu, u domu njegovom. Zato crkva naša apeluje i poziva svoje verne da uvek dođemo u hram Boži na molitvu zajedničku. Svakda kada to možemo, a posebno obaveza je nas hrišćana, ono što je vredilo u starome zavetu, da sedmi dan posvetimo Gospodu Bogu svome. Dao nam je Gospod mnogo dana da brinemo za naše potrebe telesne, za ono što naše telo iziskuje i traži. A nam je odredio jedan dan, to još u starome zavetu prvom sazdanim stvorenjima svojim našim prorocima, da sedmi dan posvetimo Gospodu Bogu svome. To je bilo nekako u starom zavetu subota, a danas je u novom zavetu nedelja, braćo i sestre. Taj dan treba da ostavimo sve svoje brige, ove telesne, ljudske brige, jer smo pozvani i te brige da rešavamo i da imamo to u vidu. Ali najveća i nevažnija briga jeste da baš ovaj sedmi dan posvetimo Bogu. A kada kažem da posvećujemo Bogu, i to posvećujemo samima sebi. Jer sve ono što činimo Gospodu našem, crkvi našoj, činimo to sebi. Ne treba Gospodu našo ni molitva naša, ni vapaji naši, ali su nama oni potrebni. Jer to što činimo prema Bogu, prema našim bližnjima, to činimo sami sebi dobro. I to je ono naše pravo, istinsko, naše dobro. Sve drugo je, ne pripada nama. Sve drugo nam je dato da se poslužimo. Da nam to posluži. A samo ono što činimo u slavu Božiju, ono što činimo našim bližnjima, kada im pomažemo u potrebama njihovim, kada im dajemo reč, evanđelsku reč, spasonosnu, pomažemo njima naravno, ali pomažemo i samima sebi na taj način. I to je, kažem, ono jedino naše dobro. Sve drugo smo nasledili u ovom životu, svetu, i to i ostavljamo. Ništa nismo donijeli na ovaj svet, ništa i ne odnosimo s ovoga sveta, osim dobrih dela naših. To mora da znamo, braćo i sestre, i često puta mi kažemo, to je moje kuća, moje automobil, moje novac i ostalo. Nije to, to je naše uslužno dobro, da se time koristimo. A naše dobro jeste ono što činimo za slavu Božiju i za dobro i korist naše bližnje. Evo smo danas, braćo i sestre, pred velikim danima koji su pred nama. To su dani velikoga posta. Naš narod nije uzaludno rekao su poslovicu post duši i gost. Kao što se mi radujemo da nam dođu prijatelji naši, poznanici naši, srodnici, tako se naša duša raduje tim svetim danima, jer su to dani koji su posvećeni, posebno posvećeni Bogu i nama, našim duhovnim potrebama. Danas smo čuli i evanđelju i reči Spasiteljeva o postu. Te Gospod Spasitelja daje savjet svojim apostolima, a sve ono što je Gospod rekao apostolima, to je rečeno i nama.
preko svetih apostola, preko svete crkve, mi reči te slušamo i treba da ih prihvatimo kao reči samoga Boga koji nam, nama, danas, u crkvi njegovoj govori i preporučuje. Kad kažem govori i preporučuje, ništa Gospod ne nameća silo. Gospod nam je dao jedan veliki dar, to je sloboda. To je veliki dar Boži svakome čoveku. Samo čovek u ovome svetu ima mogućnost da se opredeljuje i da izabira. Ovo hoću, ovo neću. Ovaj put prihvatam, ovaj put odbacujem. A put, naš put je samo jedan put. To je onaj Hristov put, braćo i sestre, za koji Gospod rekao za sebe, ja sam put i istina i život. Nema drugoga puta, braćo i sestre, koji je koristan nama i da možemo nešto da nađemo na tom putu. Samo Hristov put vodi smislu i cilju našeg života. Svi drugi putevi, a nažalost u našem vremenu, ima mnogo i mnogo puteva. Svi oni zovu, prizivaju da ih prihvatimo, a to su putevi koji ne vode ni Bogu ni nama, nego putevi koji su mimo Boga i mimo našega dobra. A zato nas Gospod poziva da se držimo njegovoga puta. Njegovom putu se držali najprije sveti apostoli, pa njihovi sledbenici, mnogobrojni sveti oci naše crkve, hvala Bogu, i sveti oci i prepodobni iz našega naroda, i zahvaljujemo Gospodu što nam je dao toliki broj svetih uglednika naših, koji svaki od njih možda ponovi reči apostola Pavla, koji je pozivao u svoje doba hrišćane da se na njega ugledaju, onako kao što se on ugledao na spasitelja svoga. I mi smo pozvani da se ugledamo i hvala kažem Bogu što imamo na koga da se ugledamo. To su sveti Nemanja, Simeon Mirotočivi, sveti Sava i celokupna loza Nemanjića i bezbroj onih svetih ugodne koji su sledili njihovom putu, njihovom primjeru. Tako da i nama ostaje da se na njih ugledamo, da njih sledimo njihove primjere i njihove živote i da znamo zašto smo ovde, zašto ovde postojimo i šta je smisao našega života. Nije nas Gospod stvorio da eto se pojavimo, da iščeznemo iz ovoga sveta. Nismo mi munja koja sine i brzo se izgubi. A takav je naš zemaljski život. Nas je Gospod postavio na ovaj, da postavio ovaj svet, dao nam je svete zapovesti, dao nam je blagodat svoju, dao nam je crkvu, a crkva je nije nešto drugo telo Hristovo. To kada kažem crkva, da uvijek ne mislimo, to je ovi zidovi koji su bili lijepo ukrašeni. Ne, braćo i sestre, crkva to smo mi. Za tu crkvu Gospod je došao u ovaj svet. Za tu crkvu Gospod je stradao i prolio svoju krv. I želi da budemo crkva, to je telo njegovo. A to ostvarujemo hrišćanskim životom, postom, molitvom i drugim hrišćanskim vrlinama. A posebno onim od čega smo danas ovde služili i čega su nekolicina od vas pristupili čaši Gospodnjoj. Tu se mi utelovljujemo u telo Hristovo. Postajemo jedno sa njim, jer on postao jedno sa nama. A kada je on sa nama jedno, onda smo i mi u njemu jedno sa njim. To je velika tajna, braćo i sestre, ali i velika istina naše vere koje nam evanđelje i crkva naša propoveda i poziva nas da sledimo tome pute. Nalazimo se evo pred danima velikoga praznika.
Hristovo vaskrsenje i vaskrsenje, braćo i sestre, temelj crkve, temelj naše vere, najveći i najradosniji praznik. Nije Gospod stradao i vaskrsao radi sebe, nije vaskrsao da pokaže moć i silu svoju, nego da nam pokaže naš put, našu sudbinu buduću. Ono što je Gospod Isus doživeo stradanjem, a mi i crkva njegova, to smo mi, čitav život provodimo manje više u stradanju, u svedočenju njegove vere, njegove ljubavi. I gotovo čitav naš život je u tome znaku. Ali isto tako i naša budućnost je u znaku Hristovog vaskrsenja. Zato crkva propoveda i uči da je vaskrsenje temelj naše vere. To je najbolje izrazio veliki apostol Pavle kada je kazao: ako Hristos ne ustade iz mrtvih, onda je prazna i uzaludna i vaša vera i naša propoved. Sve je prazno, sve je besmisleno. Gospod je dao znake našega vaskrsenja, vaskrsao je telom, vaskrsao je noge i to je, kao što rekao, u osnovi naše vere, bez čega je, pa bi se lišila vere u vaskrsenje, onda bi se bilo prazno. Ovo bi bilo sve lepi neki običaji koji nam doprinose da se osjećamo prijatno i lepo u životu. Ali zato su naši mnogi iz našeg naroda ostavili sve, počeviši od Svetoga Save, Svetoga Stefana Mirotočivog i mnogi drugi, i išli su samo u tom smislu, su živjeli da dožive, da se udostoje vaskrsenja u Gospodu Hristu. Zato je praznik najveći, zato je crkva eto uvela jedan duži period vremena od 40 dana da se posebno pripremamo i provedemo te dane u postu, u molitvi, u opraštanju, u pokajanju. To je smisao posta. I Gospod nam danas govori kako treba da postimo. Ne da učinimo lica svoje žalosnim. Istina, i to je danas neka vrlina, s obzirom da mali broj posti, mali se broj moli Bogu. Pa bi, kada bi vidjeli takve koji su osuđeni u evanđelju da čine svoje telo, kada dođe posti da se udržavamo od hrane, to je prvi korak, ali nije jedini. Ako možemo postiti, pa čak i ne jesti ništa, kažu se ti oci, đavo nikada ne jede. On uvijek posti, ali đavo odvojio se od Boga. Protivi se Bogu i samo Božijem, što je Božije u ovom svijetu i svakom mjestu. Dakle, sa postom mora da udružimo naše pokajanje, naše molitve, naše činjenje dobrih dela svima koji su potrebiti, pa čak i neprijateljima našim. To su pravi hrišćani. To Gospod želi da ujedinimo onda kada pristupamo postu, da malo udržimo i svoj jezik, i svoje misli, i svoje želje, da ih saberemo i da ih počinimo onome čemu nas naša sveta vera uči. Jedan naš divan čovjek, imao je juče jedno predavanje, lepo, pa ga jedan pita: šta je smisao našeg posla? On je vrlo lepo i duboko odgovorio: to je vreme kada treba da malo se udaljimo od svega telesnog i zemaljskog u ovom životu. Da malo razmislimo o onome što je večno i neprolazno. Ne samo da mislimo kako ćemo proživjeti i na koji način, nego da se prosto udaljimo i da posmatramo i sebe i vreme i sve u onome što je večno, besmrtno i neprolazno u našem životu. Da ostavimo malo svet i naše prisustvo u tome svetu i da živimo jednim drugim životom koji gledamo i procenjujemo šta je smisao našeg života. I to je vreme posla koje
omogućeno postom, molitvom, posvećivanjem svetih hramova. To nam pomaže da se malo odvojimo od svojih telesnih potreba i da gledamo duhovnim očima i da o svemu ovome duhovno prosuđujemo onako kako nas crkva, kako nas evanđelje uči. Eto, to je post. A da ne govorimo o drugoj strani posta. Danas, malo ko da ne boluje od šećera, od visokog pritiska i drugi bolesti koji prouzrokuju način kako živimo i kako se hranimo. Pre nekog dana opet jedna grupa lekara je bila, pa su razgovorili, da se posla dotakli ili nešto drugoga, i onda su rekli, 5 dana ne jesti, to je sasvim dobro i korisno našem organizmu. Da se ispraznimo, da oslobodimo naš organizam i da malo osjetimo da čovjek ne živi samo od hleba, nego i od reči Božije, od molitve i drugih svetih hrišćanskih vrlina. Jedan naš ugledni profesor, koji je bio rodom iz Niša, Sava Petko je bio poznati urolog svjetskog glasa, kaže da crkva nije uvela post, medicina bi ga uvela. On je toliko koristan, ne samo na duhu, za našu dušu, nego i za naše telo. Da. Dakle, sve što nas crkva uči i poziva da prihvatimo, nije to samo neki hir crkve, nego to je ono što je korisno nama. Jer da nije korisno, ne bi nam to crkva ni preporučivala. Zato, braći se, isto ovo vreme koje je pred nama, potrudimo se da provedemo kao hrišćani. Ne treba čovjeku mnogo da održi svoj život. I kada bi to znali, onda bi mnogo lepše ovaj svijet izgledao. Da čovjeku vrlo malo treba da živi životom ljudskim, ali kada ima smisao svoga života, onda sve je osmišljeno, sve je to lepše i radosnije u životu, da bi stvarno naš život bio početak raja, carstva nebeskoga ovdje. Upravo naš duhovni život i počinje ovdje. Ako blagodat carstva Bože ne doživimo ovdje, nećemo ga nikada doživjeti. Ono počinje ovdje našim svetim životom, našom zajednicom, crkvom, sa molitvom, sa verom našom. To je početak koji se samo nastavlja u mnogo bogatijem obliku i sadržaju. Zato neka su blagosloveni dani koji su pred nama. Potrudite se, udržite malo svoj jezik, svoje misli i sve ono što telo naše traže. Nametimo jednu volju, ne samo našu i božansku, našem telu, i vidite se da ćemo, da će naš život biti sadržajniji, lepši i ono što je večno, doživljavat ćemo ovdje i u privrednom našem životu. Neka je blagosloven današnji dan, neka nam Gospod blagoslovi dane koje su pred nama i ono što je Patrijarh Pavle često govorio, da izađemo iz posta mnogo bolji, Bogu bliži i bliži jednim drugima nego što smo ušli u post. Da to bude dar i blagodat našega posta i život po Hristu i po Evanđelju. Srećan današnji dan i neka je blagoslov Boži na nama da čitavo vreme posta i čitavo našeg života, da tako živeći ne samo da dočekamo praznik, nego da dočekamo na veliki dan koji je Gospod nagovestio, a to je dan našega ustajanja, našega buđenja iz sna vekovnoga, onda kada nam Gospod pozove da primimo ono što smo zaslužili i da nam Gospod da ono što nam našim životom vjerom pripada. Blagoslov Boži na vama sada i mojih vekove. Amin.